Udruženje gluvih i nagluvih Šumadijskog okruga tokom 7 decenija postojanja utkalo je u svoj rad ozbiljnost, sistematičnost i istrajnost. Ovo udruženje je od svog osnivanja bilo jedno od najaktivnijih, a osim broja članova množili su se i uspjesi koji su trasirali put budućeg razvoja. Godišnjica postojanja Udruženja gluvih i nagluvih Šumadijskog okruga obeležena je svečanom akademijom. 70 godina je iza nas, od 48. godine do danas. Evo, opet pre smo obeležavali 60 godina, danas je to eto 70 godina. Mnogo, mnogo godina rade iza nas, neprestane borbe za unapređenje položaja gluvih i nagluvih lica u Šumadijskom okrugu. Mnogo projekata smo radili, što na nivou lokalne samouprave, što na nivou zapravo uz podršku Ministarstva za rad, boračke i socijalna pitanja, a najviše, naravno, uz podršku grada, koji je u okviru svojih mogućnosti nama naravno uvek pružao podršku. Bez podrške grada zaista ne bi ni mogli. Mnogo projekata je tu bilo. Male školice znakovnog jezika kojima smo edukovali čujuću decu, znači u redovnim školama. Zahvaljujući podršci lokalne samouprave kao inicijativama udruženja, položaj osoba sa invaliditetom, a posebno gluvih i nagluvih, značajno je popravljen na svim nivoima. Izuzetno je značajno i obeležavanje ovakvih jubileja, ali još značajnije je podrška grada i još značajnija je njihova podrška jednoj populaciji koja je izuzetno brojna i na čemu im grad zahvaljuje na svim njihovim aktivnostima tokom prethodnih 70 godina, zbog toga što su postali vidljivi, zbog toga što je javnost senzibilisana na njihove potrebe i zbog toga što su jedno od najaktivnijih udruženja u gradu, pružaju punu podršku kako gluvim, tako i nagluvim, ali i čujućim članovima porodice, naročito kada su deca u pitanju. Aktivnosti Udruženja gluvih i nagluvih Šumadijskog okruga u narednom periodu biće usmerene na promociju znakovnog jezika i njegovu masovniju upotrebu, s obzirom na to da mali procenat Kragujevčana koristi ovaj vid komunikacije. Ukazivaće i na probleme sa kojima se gluve i nagluve osobe suočavaju, među kojima su barijere prilikom zapošljavanja.